Posebni uslovi rada zbog epidemije prouzrokovane koronavirusom i skraćeni školski časovi nisu bitno uticali na rad i uspeh učenika osnovne muzičke škole Filip Višnjić iz Šida. Direktorka ove ustanove sa ponosom ističe odlične rezultate svojih đaka na takmičenjima održanim u prethodnom periodu. Takmičenje Sirmi Music Fest, ono je ove godine održano pola online, pola uživo, pošto se do poslednjeg momenta u suštini nije vjerovatno znalo kakve će biti epidemiološke prilike, a mi svi zapravo želimo da idemo na ta takmičenja koja su uživo, pa je onda ostvorena bila mogućnost da se prijavimo ili online, da pošaljemo video snimak ili da dođemo tamo, pa da ne bismo bili u toj neizvesnosti, eto mi smo odlučili da pošaljemo snimke. Tu su učestvovale mlade flautistkinje iz naše dve klase flaute, klase nastavnice Ane Najvirt i Ivane Đorđević, i isto osvojile su prve i druge nagrade: Elena Mijatović, Tara Stojanović i Nina Vuković prve nagrade, Vasilisa Jović i Anđelka Tesla drugu nagradu, visoke bodove, tako da nama je zadovoljstvo što imamo i tako dobru klasu flaute koja tako inače u proteklom periodu osvaja jako lepe nagrade. Iako se kvalitet izvođenja na muzičkim instrumentima najbolje ocenjuje uživo, online takmičenja učenicima su na neki način donela rasterećenje. Drugačije je skroz nego uživo. Čiju si imala pomoć? Da li je tu nastavnica bila kao podrška? Jeste. Jeste lakše nego uživo. Mala je bila trema i bilo je lepo i nije mi prvo takmičenje. Koje je već po redu? Pa ja mislim drugo ili treće. Razlika je u tome što je mnogo lakše online zato što nisam imala tremu i zbog toga što nije bio žiri tamo, pa sam se mogla više opustiti. I da li si zadovoljna postignutim uspehom? Jesam. Priprema učenika za takmičenja u novim okolnostima bila je pravi izazov, kaže profesorka flaute Ana Najvirt. Za nas je to svakako bio izazov, pošto smo prvi put učestvovali u online formatu na nekom takmičenju. Tako da ima sve svoju težinu i poteškoće, ali uglavnom smo to shvatili kao izazov, pa nam je na kraju bilo i zanimljivo. Pored uspeha koji su postigle učenice flaute, odlične rezultate imali su i njihovi školski drugari. Učenik harmonike Aleksandar Slavujević na republičkom takmičenju osvojio je prvu nagradu. Na takmičenju Davorin Jenko u Beogradu, u veoma jakoj konkurenciji, uspeh su ponovili učenici klavira. Milica Stojaković osvojila je treću nagradu, a Viktor Sečević prvu. Ovaj sjajan rezultat Viktor je ponovio i u Šapcu na takmičenju mladih pijanista.